U sklopu redovnog održavanja na državnom putu 2A reda 121 na deonici između Adaševaca i Morovića u toku su radovi. Zbog toga se savjetuje vozačima teretnih, putničkih i ostalih vozila da prilagode brzinu. U zoni radova došlo je do privremenog suženja puta. Saobraćaj se odvija dvosmerno jednom trakom uz neizmenično propuštanje vozila. Ova deonica obezbeđena je saobraćajnom signalizacijom u skladu sa propisima, a saniran će biti deo od proširenja ka autoputu prema Moroviću u dužini od 1,5 km. Slični radovi na državnom putu 2A reda 120 u dužini od 1,1 km izvode se i kroz naseljeno mesto Šid, gde se privodi kraju asfaltiranje. Radovima, koje finansira javno preduzeće Putevi Srbije, a izvodi Srem put Ruma, predviđena je zamena kolovoza i ojačanje kolovozne konstrukcije. Radovi se odvijaju po planu u skladu sa vremenskim uslovima, a završetak sanacije predviđen je do 9. marta.